إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Neizmjerna hvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, gospodaru sunnjega dana. Samo njega obožavamo i samo njemu na seždu padamo. Salavati se nam donosimo na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda, na njegovu časnu porodicu, na ashabe i na sve one koji ga slijede do sunnjega dana. Amin, ja rabbel alamin. Dragi poštovana braćo, kaže uzvišeni Allah u Kur'ani Kerimu: O vi koji vjerujete, o vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nikako drugačije ne umirite osim kao pravi muslimani, kao oni koji su se potpuno predali i pokorili uzvišenom Allahu. Dragi poštovana braćo, danas ćemo se družiti sa ajetima ili sa značenjima ajeta. Prvi ajet je, kaže uzvišeni Allah: وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْذُورًا. Doista nagrada ili poklon tvoje gospodara je kvalitetan, ili poklon ili nagrada od tvoje gospodara nije manjkava. Drugi ajet koji govori oko ove teme jeste: إِنَّ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاطْمَأَنُّوا بِهَا وَالَّذِينَ هُمْ عَنْ آيَاتِهَا غَافِلُونَ. Oni koji ne vjeruju ili ne žele ili ne očekuju da sretnu uzvišenog Allaha i koji su zadovoljni dunjalukom i smireni su po pitanju dunjaluka, i oni koji su nemarni: ulaike ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Doista oni će naslijediti ili dobiti vatru džehennem zbog onoga što su radili. I posljednji ajet sa kojim ćemo se družiti ili značenje ajeta jeste: wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah. Bojte se dana kada ćete se vratiti svojem gospodaru. Drage poštovana braćo, prvi ajet govori o tome da je nagrada od uzvišenog gospodara čista, blistava, nema manjkavosti, nema nedostataka. Allah uzvišeni je perfektan i ono kad ti uzvišeni Allah daje nagradu, daje ti je perfektno, u najljepšem sjaju. Drugi ajet govori o tome da je čovjek kao da je zadojen ovim dunjalukom, pa sve što radi na dunjaluku, nešto mu lijepo i sigurno na dunjaluku, kaže, i ne veruje da će ga napustiti, ne veruje da će dočekati uzvišenog Allaha, i prema ajetima gospodara je nemaran. I treći ajet nas opominje svi u nas da ćemo se vratiti 100% uzvišenom Allahu, da budemo u to sigurni i da se bojimo toga dana. Zbog čega je bitno da znamo ova tri ajeta? Bitno je, braćo moje, zato što smo u velikom gafletu i nemarno. Po pitanju namaza, po pitanju učenja Kur'ana, po pitanju ponašanja u džamiji, po pitanju odnosa sa drugim ljudima. U velikom smo problemu i nemaru, i pored toga ne marimo za to. Puno puta ćemo vidjeti da čovjek kada uđe u džamiju ne umije da se ponaša,
ne zna kako da sedne, ne zna gdje da sedne, ne zna kako da se okrene prema kibli i ne zna šta da radi. Pa često vidimo da isti taj koji je došao, pazite, došao je radi namaza, zadnja misao mu je namaz. Pa sve drugo radi, samo ne ono što je vezano za namaz. I dođe, okreće se oko džamije i pita se sa svima koje stetne i ometa druge i priča neku priču koja je, da kažemo, normalna i lijepa, ali nije priprema za namaz. Braćo moje, koliko puta se govorilo kada uđeš u džamiju, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, desnom nogom uđeš u prvi saf ili odmah nakon toga koje je prazno mjesto, klanjaš dva rekiata i onda nakon toga ili zikriš ili učiš Kur'an i iščekuješ namaz, a ne razgovaraš ni sa kim. O nikakvim temama dunjaluškim, to treba ti bude zadnja rupa na svirali, znači zadnje je nešto što ne smije da se dogodi muslimanu. Ako si video nekog druga, prijatelja, brata muslimana, pa ćeš se pitaš s njim posle džume ili posle namaza, povedi ga kući na kahvu, povedi ga na ručak, ispričajte se, ali namaz nije za to što ti radiš ili ta priča tvoja nije pred namaz. To je ponašanje. Druga stvar, braćo moja, odnos prema namazu, samome, prema namazu. Koliko puta nam se desilo da nam prođe namaz bez ikakvog razloga i koliko smo nemarni, u čiji ezan mi i dalje isto ko da se ništa ne dešava. Koliko puta smo spremni da 2-3 sahata sedimo sa našim društvom i pijemo kahvu i razgovaramo i kada dođe namaz da klanjamo, odemo kući da se pripremimo, pa ako stignemo, stigli smo. Ili kada su u pitanju veselja, suneti, svadbe, u čiji vrijeme akšam, niko opet para ne da za to. Neka u čiji ezan, pa ću ja posle klanjati. I koliko puta smo nemarni prema namazu. Uzvišeni, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, radite od dobrih djela šta hoćete i koliko hoćete, ali znajte da je vaše najbolje djelo namaz. Namaz. Jedne prilike jedan učenjak je spremao se za namaz, da klanja namaz. Kaže, pa bi se to videlo na njegovom licu, promijenila mu se boja, isto pobljedeo bi, požuteo bi i videla bi se ta promjena. Kad su ga pitali, pa dobro, zbog čega ti to, šta se dešava? Kaže, znate li vi pred kim ću ja da stanem za nekoliko trenutaka? Pred uzvišenim Allahom u namazu, iz straha, iz poštovanja prema namazu. A mi danas ulazimo u džamiju s osmehom na licu, u razgovoru, ulazimo u klanjački dio gdje se klanja i ometamo sebe i druge i ne razmišljamo o tim stvarima. Također, kad je u pitanju učenje Kur'ana, tu smo svi apsolutno ponavljali. I braćo moje, pazite, kada govorimo o ovim stvarima, ovo su sve promahe u našem vjerovanju i promahe u našem ibadetu. I kada se spomene, brate moj, ovo ako imaš kod tebe, popravi ga. To je dobronamerno i meni i tebi, jer ćemo se svi vratiti uzvišenom Allahu i ne smijemo da budemo nemarni, nego moramo jedni druge da opominjemo i da spominjemo stvari koje su nam prijeko potrebne. Kada je u pitanju Kur'an, braćo moje, sećate se Ramazana, prije 3 mjeseca, koliko smo učili Kur'an, koliko smo hatmi proučili za Ramazan? Prošlo je 3 mjeseca od Ramazana, otprilike, koliko smo mi danas vezani za Kur'an? Imali u našem dnevnom planu i programu neki termin, sad ću da učim Kur'an. I uglavnom svi mi kažemo, a da nešto nemam vremena, subhanallah, nemaš vremena za Kur'an. A šta ti to radiš i čime se ti baviš? I da se, što reknu, ne lažemo, kakve ti to imaš razloge? Uzvišeni Allah, kada spominje učenje Kur'ana, kaže u jednom ajetu na 2 mjesta, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, učite ono što mi je najlakše iz Kur'ana, naredba, učite. A u drugom, odmah ispod toga, faqra'u ma tayassara min, učite od Kur'ana, to jest od njega, što mi je najlakše. Subhanallah, Allah ti je dao ogromnu nagradu za učenje Kur'ana i molite da ga učiš, a opet ti kažeš da nemaš vremena. Mnogi od nas, od naše braće koju znamo, nalaze se u džami i van toga, nemaju vremena da uče Kur'an.
ili nemaju vremena da nauče harfove. Pazite, 20 godina čovjek ima, 30 godina ili 10-15 godina klanja i nađe sebi za shodno da kaže ja još nisam naučio harfove, ja još ne znam da učim Kur'an. A kad ga vidiš, stiže na sva mesta. Nema koji dio turističkog mesta nije posjetio i ne znaš koje sve restorane nije probao i pojao hranu iz tih restorana i na koja sva mesta nije bio. Ali kad ga pitaš, brate, harfove, hajde Kur'an, brate, nemam vremena. Wallahi, bolje ti je da više prestaneš sa tom pričom, jer kad dođe uzvišeni Allah te pita zašto nisi učio Kur'an, neće ti važiti to nisi imao vremena, jer uzvišeni Allah bolje poznaje i mene i tebe nego mi što sami sebe poznajemo. I uzvišeni Allah, pazite, mnogo bitna stvar, uzvišeni Allah kada spominje namaz, učenje Kur'ana, poz, zekat, sve ove stvari, kada spominje da su naređene strogo, ruknovi islama, stubovi islama, to ništa uzvišenom Allahu ne treba. Sad svi mi da ostanemo od džume do ikindije, do jecije, da ne dižemo glavu sa sežde, da smo 100% u namazu i na seždi iskreni, to ništa uzvišenom Allahu ne treba. Kome to treba, braćo? Treba nama, nama samima. Uzvišeni Allah kad ti naređuje nešto, ako ti kaže ovo je rukn, ovo je stub islama, to znači da ti, brate moj, bez toga ne možeš da funkcionišeš. Bez tog rukna, bez tog stuba islama koji ti je Allah dao i naredio, ako ga nemaš u životu tvojeme, ne možeš dobro da funkcionišeš. Šanse teoretske nema. Nemoguće je. Tako kad ti uzvišen Allah spominje, uči Kur'an, pa ti još za to odredi perfektnu nagradu i ti dođeš, niti znaš harfove, pa dođeš, učiš Fatihu, onako polomljenu Fatihu ili na nekom jeziku koji samo Bogu na emanet i tako klanjaš iz dana u dan i onda one zikrove u namazu spominješ ga onako samo onako isto polomljeno i onda kažeš gospodaru daj mi najljepšu nagradu, daj mi džennet. A nisi se potrudio da naučiš ispravno da učiš. Nisi se potrudio da namaz obaviš onako kako treba. A hoćeš od gospodara najljepšu nagradu. I pored toga Allah je milostiv prema nama. I pored toga Allah nam daje i daje i daje i strpljiv je i milostiv prema nama. I opet mi ne uzimamo pouku i ne uzimamo za shodno makar da razmislimo o tome. A onaj, puno smo u gafletu. Puno smo u gafletu. Neverovatno je. Kada je u pitanju, braćo moje, još jedna mnogo zanimljiva tema. Postavlja se mnogo pitanja oko toga da li je dozvoljeno da se ide na more. Ili ja ću dodati na more, baš me briga. Braćo moja, ja mislim da apsolutno je svima jasno da li je dozvoljeno ili nije. I uopšte neću oko toga da razgovaram. Meni je jasno. Haram je, zabranjeno je da čovjek ode na more, pogotovo u sezoni. Ako može da nađe neko pusto ostrvo i da ode sa svojom suprugom, bujrom idi. Znate što je najgori problem? Najgori problem je u tome što čovjek ako ode na more i vrati se, kaže, eto, ništa se nije desilo. Eto, bio sam na more, bilo je mnogo lijepo, svi bili zdravo, dobro, iskupali se, isunčali se, kako nam je Allah dao, kaže, sam otišao, sam klanjao džumu, tamo neđe. I mnogo je bilo lijepo. Uzvišeni Allah, kada te prvo te ne kažnjava odmah, dajte da se ti malo okrijepiš sam, da malo uzmeš pouke iz toga. Nakon toga kada te kazni, ne mora ti kazna bude da ti odmah budeš bolestan, ili da imaš udes tamo, ili da se razboli dijete, ili nešto se desi, ne, ne. Nego kad se vratiš sa mora, kad se vratiš iz grijeha, sveobuhvatno, možeš li nakon toga da učiš Kur'an, 5 sati, možeš li nakon toga da se zaplačeš u namazu, ne možeš. Može da ti padne na pamet da postiš pred neki četvrtak? Nikad. Da udijeliš na lovom putu? Nikad. Zapamti, uzvišeni Allah te čeka, ostavlja ti priliku da se pokaješ, da se povratiš. I to što si ti živ, i ja, iz dana u dan, je ono što reknu, svaki dan nam je isti. To je samo prilika i milost od uzvišenog Allahu da se mi popravimo. A to što si ti živ, Allahu to ne treba.
Allah te stvorio, nije bio potreban tebe ni mene. Allah ti je dao, a nije mu bilo ništa moranje ti dat ne. Allah ti daje mnoge blagodati i očekuje da mu se zahvališ, a ne treba mu zahvala. Allah Đelešanuhu ti, jako mu se ne zahvaljuješ, strpljiv je i milostiv je i prašta ti i saburljiv je i čekate da mu se vratiš. A kad mu se vratiš i pokajaš se, uzvišeni Allah se obraduje. Uzvišeni Allah se obraduje to što mu se ti vratio, takav kakav si. Ali se povratio, povrati se iskreno, povrati se da razumiješ stvari. Da ono što ti je Allah naredio i dao, to je zbog tebe. I braću, kad je u pitanju grijeh, pa eto, ja sam uradio, vratio se, samo razmisli o tome, nemoj da ti bude to, eto, bio sam prošle godine, ništa mi se ne desilo, hoću ove godine. Nije nego te Allah pustio godinu dana da se ti povratiš, a ti i dalje isti nikakav. I povrati se uzvišenom Allahom. Još jedna stvar oko koje smo jako nemarni jeste udjeljivanje na Allahovom putu. Udjeljivanje na Allahovom putu. Kod nas, da krenemo od tog srednjeg staleža, dakle, ljudi koji imaju nekih 400 eura, tu neku platu mesečnu. Mi s tom platom od 400 eura, evo i 500 eura, imamo mnogo dobre telefone. 200 eura su nam telefoni, pa plus. I ne samo to, nego svi naši ukućani imaju mnogo dobre telefone. I svi su nam telefoni pametni, prepametni. Kad u pitanju auto, iako imamo tu neku platu 400-500 eura, no, vozimo bre neka dobra auta od 5000 eura, od 6000 eura, od neka su mnogo dobra auta, nekako nas je stid da imamo neko loše auto. Kad je u pitanju hrana, kad su u pitanju restorani, ne gledamo i da častimo naše drugove. Da častimo naše drugove, pazite. Jedne prilike se desilo da sam ja htio da častim moje društvo, moje džematlije, drugove. Ja, efendija, hoću da počastim doručak. 30-40 eura bi, otprilike, nebitno manje više, bio sam spreman da udijelim za moje drugove, da ih častim, merakni. A ja tu s druge strane, da oni vide da je meni to, da sam efendija, to mora, to trebam, to je mnogo lijepo nešto. I bilo bi im drago, sigurno. Međutim, desilo se da nismo otišli na doručak, a bio sam, vallahi, spreman da ih častim. Nakon toga, prolazi pored nas onaj koji prosi, dijete neko 7-8 godina. Nisam ga častio ni dinar. Nisam mu udjelio sadaku ni dinar. Pazite, šta je, hoću da razumijete, gdje je problem kod nas. Uopšte nisam razmišljao da mu dam 30 eura. Ni na kraj pameti. Šta će njemu 30 eura, tako? Šta će detetu od 7-8 godina 30 eura? Razmišljao sam s druge strane da mu dam 100 dinara. Pa iz 200 dinara bilo mi je, mnogo ću da mu dam. Mnogo ću mu dao. Ako mu dam 200 dinara, mnogo sam mu dao. Pazite, koliko je to prvo nemarno prema ajetima koji govore o udjeljivanju. O uzvišenom Allahu kao stvoritelju koji nam je dao u posjed to malo para, nešto što imamo. Čovječe, kad je u pitanju udjeljivanje, ne moš ti da budeš darežljivi od uzvišenog Allaha. Znači, ti daš 200, Allah tebi daje 700 puta više. Ako si mnogo dobar, nisan, Allah će dati više. Allah daje, a neizmjerno je dobar. Znači, ti udjeliš 100 dinara, ne nego udjeliš dinar, Allah ti vraća 700. 10 dinara, 7000. 100 eura, 70.000 eura. I opet nađemo za shodno, kad je u pitanju seđada, kad je u pitanju pomoć za džamiju, za medresu, za kuće koje su muftašne, koje su izgorele, nebitno, opet nađemo za shodno da damo 200 dinara, 500 dinara, za vakufske kuhnje 200 dinara obrok. I uvijek gledamo na to, kad vam ukazujemo na to, treba se udjeli, pa udjeli makar 200 dinara. Nije. Sram da nas bude i mene i vas. I kogod ima kod sebe 200 eura, a ne udjeli 100 eura. Svako od nas ko ima u džep trenutno 200 eura, a udjeli 200 dinara, sram da ga bude. Zbog čega?
Allahu ne treba to 200 dinara tvoje. I te vakufske kuhnje, i džamije, i medrese, i te kuće muftašne da se poprave, nisu muftašne tebe da ti sa 200 dinara udjeljuješ. Ne treba to ni mene, ni tebi, nikome. Treba da znaš kad udjeljuješ, radi koga udjeljuješ. I da te ne interesuje tamo to. Ko što me razmišljao, ovo dijete, ako mu dam 200 dinara, odmah razmišljamo neke naše čačijske priče, kahvenske priče. Njih je neko poslo, neko radi tamo, neko ima tamo i za njište, otima im sve to. Kaže, on je još mali, Bog zna da će ih potrošiti. On tamo, kaže, kupuje cigare u haram, teraj. Čovječe, kad udijeliš, pare dok su kod tebe, tvoje su. Ti si odgovoran za njih. Što ih udijeliš, nisu tvoje pare. Neko drugi je odgovoran za te pare. Ali mi dalje razmišljamo o tome da imamo mnogo dobar telefon i ne smije da nam prođe godinu ili dvije godine, ne daj Bože, dvije godine prođe, a nisi promijenio telefon. Onda razna bicikla, razne neke hrane i sve to, a kada se spomeni udjeljivanje, odmah govorimo i ovi samo traže, i ovi samo, ne znam ti, samo haj, prošle godine i prošlog mjeseca i svakog mjeseca i svake džume, samo nešto traže. Uzvišeni Allah je na mnogo mjesta u Kur'anu spomenuo udjeljivanje, da se udjeljuje. Jednu vrstu udjeljivanja je ostavio da je stub islama, zekat. Jednu vrstu udjeljivanja ostavio je da je samo jednom godišnje, to je ono sadaka tul fitr. A jednu vrstu udjeljivanja ostavio je nama da nam ono bude kad hoćemo, ali moramo. Ostavio je da udjeljujemo i koliko možemo i u deći, znači razne vrste udjeljivanja. Bilo da je u imetku, bilo da je u deći, bilo da je u bući, bilo da je osme, bilo da je, ali mora. Pazite, uzvišeni Allah je dao da budemo muslimani, i da ne možemo da budemo muslimani dobri ako ne budemo udjeljivali. Uzvišeni Allah dao u našem tom sklopu islamskom, u tom životu, u tom islamijetu našem, da ne možemo da budemo muslimani ako ne udjeljujemo. I onda ti kao musliman, kao vjernik, kao neko koji očekuje perfektnu nagradu od uzvišenog Allaha, nađeš za shodno da kažeš: vi samo tražite, vi samo da uzimate pare ljudima, a znate kako se teško zaradi, a i mnoge neke izreke imate i razloge da Allah pomogne. Ovo samo nekoliko riječi, a mnogo je ovakvih riječi. Da spomenemo predavanja, braćo, to je boljka našeg umeta. Boljka našeg umeta. Niko od vas ne dolazi na predavanja. Ili je nekih 5% dolazi na predavanja. Sa razlogom, ne mogu, imam nešto preče. Sa razlogom, ne znam ti ovamo, ne znam ti onamo. Ima nešto. Ja sam bio u prilici da u mojoj džamiji držim predavanje, a momci sa kojima pijem kahvu i družim se, i mnogo dobri momci, i kvalitetni momci, i u hajru velikom, nađu za shodno, za vrijeme dersa, da odu da igraju igrice na Sony. Za vrijeme dersa, za koje ja apsolutno znam da oni ne znaju tu temu. Jako su mnogo dobri. I nađu u sebi za shodno, dosta ja znam, dovoljno sam. A dersovi su, braćo moje, ostavljeni, ne radi imama nešto posebno. Imam koji je efendija, on će da spremi taj ders. On je učio kod Udeme, spremit će taj ders i okoristit će sam. Ali prevashodno za vas, da bi vama neko nešto ukazali, nešto lijepo, korisno. S druge strane, uzvišeni Allah je ostavio dersove radi ogromne Allahove milosti koja se spušta na dersovima. Ogromna Allahova milost. Pa znate, hadis kaže, neće se kupiti narod u jednoj od Allahovih kuća, a da je uzvišeni Allah, da kaže, da je meleci ne prekriju krilima, pa da je Allah uzvišeni obaspe milošću, kaže, ispomeni ih kod onih koji su kod njega, kod meleka. I opet čovjek zaboravi na hadis, zaboravi na vrijednost. Samo da dođeš na ders, ti si u hajru, ti si Allahova milost, a ne da naučiš nešto, da razumiješ, pa još da primeniš. I onda nađe čovjek za shodno i da igra, i da ima posečare, i da ima, ne znam ti, da ode na odmor, i da se odmori, i da sve milion razloga, samo da rode na predavanje. I onda kad dođe kod Allaha, gospodaru, daj mi najljepše mjesto u džennet. Gospodaru, ti si milostiv, strpljiv si, daj mi najljepše mjesto u džennet. Braćo, ovo su stvari koje ne idu i ne funkcionišu onako kako treba. I kogod nađe kod sebe ove stvari, treba da ih popravi. Prije nego što dođe dan kada budemo stali kod uzvišenog Allaha, pred uzvišenim Allahom, i budemo odgovarali za naša djela.
Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas popravi, da nam popravi naše stanje. Molim uzvišenog Allaha da ono što smo naučili da bude od koristi. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas smiluje i da nas svoje milosti odođe. Amin. Rabbil alamin.